Povodom državnog praznika Dana primirja u Prvom svetskom ratu, sve javne službe u gradu radit će prema prazničnom rasporedu. Autobusi gradskog saobraćajnog preduzeća vozit će prema redu vožnje za nedelju. Pedijatri i lekari Doma zdravlja za odraslo stanovništvo građanima će biti na raspolaganju od 7 do 20 sati u objektu Zmaja Ognjena Vuka broj 19. Dežuraju i službe za patronažu i kućno lečenje. Patronaža će raditi od 7 do 13.30, a služba kućnog lečenja od 7 do 20 sati. Laboratorija, ginekologija, stomatologija i specijalistička služba neće raditi kao ni call centar. Bazeni sportskog i poslovnog centra Vojvodina rade prema rasporedu koji važi nedeljom uz dodatak jutarnje biznis smene od 6.30 do 7.30. Sportsko-rekreativni programi održat će se prema redovnom rasporedu. Trgovački prostor na Spensu radit će redovno. Svi Roda marketi radit će od 8 do 22, a prodavnice Novosadskog trgovinskog lanca Univer Export rade uobičajeno prema radnom vremenu koje važi za radni dan. Javno-komunalno preduzeće Parking Service obaveštava Novosađane da se povodom praznika parkiranje neće naplaćivati. Pošta je organizovala dežurstva u objektima na Temerinskom putu 50, u Teodora Mandića 23, na Futoškom putu 93, Bajče Žilinskog 4, Balzakove 59 i Svetislava Kasapinovića 10. Javno-komunalno preduzeće Tržnica obaveštava Novosađane da će Riblja, Futoška i Limanska pijaca raditi skraćeno od 6 do 14 sati.